أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i selam na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu častu plementu i čistu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji čuvaju svoje srce od svega onoga što remeti. Draga omladino, braćo i sestre, selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kad je riječ o neprijatelju, Allah Đelešanuhu spominje nevidljivog neprijatelja, a to je šeitan prokleti. I još jednog neprijatelja, također nevidljivog, a to je ego. A poslanik alejhi selam u jednom hadisu kaže da postoji pet neprijatelja. Prvi neprijatelj, kaže poslanik alejhi selam, vjernik koji zavidi. Dakle, imamo još neke neprijatelje. Zatim, drugi neprijatelj u tom hadisu, dakle ima i red je bitan, munafik, osoba koja je licemjerna. Treći neprijatelj je nevjernik, onaj koji neće da vjeruje. Kad se kaže nevjernik, dakle to su oni koji neće da vjeruju. Imaju slobodnu volju, znaju, ali neće. Četvrti neprijatelj je šejtan pokleti i peti neprijatelj je ego. A komentatori općenito u muhadisi, mufesiri, kada govore općenito, dakle, o stvarnom neprijatelju, oni izdvajaju ova dva, jer su i ovi ostali vezani za njih, a to je šeitan i ego. Kad se ta bitka dobije, onda sa ostalim neprijateljima ide najbolji odnos onako kako želi ta borba koju Allah propisuje. Ako nismo pobijedili ova dva neprijatelja, uglavnom ćemo krivi drugog. Drugi je kriv, on ne valja, on mi je neprijatelj. Ima onaj lahja, kaže, ne znaju da žive, za sve drugo krive. Uvijek je neko drugi kriv. Zato je svedeno ili na ova dva neprijatelja, a to su četiri i peti. A kaže jedan komentator, borba protiv ovih pet neprijatelja, hajmo sad vratiti se ponoviti ovih pet neprijatelja, ide, kaže, s druge strane. Vidi, koji je bio prvi? Prvi je bio vjernik zavidnik. Dakle, on je vjernik, ali mu se uvukla zavidnost prema tebi i prema meni. On nije svjestan toga. Pazi, on ne želi da ti bude neprijatelj. Ali nije on svjestan da dok zavidi da je on neprijatelj nekom. Dakle, ovo ti koji vjeruješ, kad ti se uvali zavidnost, nek znaš da si nekom neprijatelj. Prije svega samom sebi si neprijatelj. Kada kaže, čovjek sam sebi zulum čini. I onda si neprijatelj onome kome zavidiš. Jer zavidnost, kaže poslanik selam, poništava dobra djela kao što vatra poništava drva. Ta borba, kažu velikani, ide od petog. Dakle, protiv šeitana prva borba. Zato Allah kaže u Kur'anu Kerimu, mnogo mjesta, on vam je otvorni neprijatelj. Vidjet ćemo kasnije još neke ajete. Zatim za ego, to je dakle unutrašnji glas u nama, koji nam šapuće uvijek kontra od onoga što treba. Spominje se jedna predaja za jednog velikana. Čuje da ima neki mudri čovjek. Mudar, kaže, ali nije vjernik, nije musliman. Ali, kaže, dosegao takvu mudrost da ono neopisivo iz njega izlazi, kaže, ono velike rečenice mudrosti i tako dalje. I ovaj velikan alim hoće da ga obiđe. I kad mi ulazi na vrata, Allah Đešanov mu je da dao znak da odmah tom mudracu pondi islam. Pazi, nisu se ni upoznali. Kaže mu, prihvati, kaže, islam. Ovaj je stao ovako, hoću. Pa nisu razgovarali o tome, dakle, šta je islam, nego pozvao, nego odmah prihvatio islam. Kaže on, dobro, prihvatio islam, kaže, izvini, molim te, a kako si ti odmah prihvatio islam? Zbog čega si odmah, pazi, nisam ti ne rekao ni ko sam, ni šta sam, ni šta je islam, ništa. Pazi, mogu si prihvatio islam i prije, ti si mudrac. A što si sad prihvatio islam na ovakav način? Kaže on, inače sam kad naučio da se borim protiv ega, protiv onoga ja u sebi. I uvijek kad nešto trebam da odaberem u životu, slušam taj unutrašnji glas. Ako mi on kaže nemoj, ja uradim kontra. Ako mi kaže de, ja neću. Jer znam da je on moj neprijatelj. Kaže, kad si ti meni pondio islam, kad si mi rekao prihvati islam, kaže, u meni je reklo ne to. Ja sam rekao hoću.
Jer znam da ovo što je unutar mene, da mi kazuje kontra. Jer to je strast. Dakle, strast, ona koja ti uvijek vodi putem kojeg Allah ne voli. On ti pazi, uljepšava ti, dakle, ona strast, dunjaluk. Pazi, aj šetan prokleti kao neprijatelj. I za njega Allah kaže, on vam pričinjava lijepim stvari. On vam pričinjava, pazi, on ne može učiniti nešto lijepim, ono što nije lijepo, niti obrnuto. Nego on to upakuje u svoju neku pakovanje, kaže, evo ti ovo, a zna dobro da je to unutra, da je to negativno, ali ti on upakuje dakle, lijepim. E zato je ta borba protiv otvorenog neprijatelja šetana jako, jako bitna i unutrašnja. Dakle, idu tu dvosmjerna borba. Pazi, i vidite, oba ova neprijatelja su nevidljiva. Ne vidimo ni onaj unutrašnji glas, osjetimo ga, čujemo ga, ne vidimo ni ovaj glas sa strane koji dolazi od šetana, ta vesvesa, ali znamo da i tekako misao dođe negativna, svako od nas sigurno pomisli nešto loše. Nema čovjeka, pazi, da ne pomisli nešto loše. Ali vjeri šta radi kad pomisli nešto loše. On, kad pomisli loše, kontroliše svoju misao. Odmah odbaca, ako je loša, ja rabi, oprosti mi. Pa dođe misao loša o sestri koja se malo zgličila. Nešto negativno, nemoralna misao. Vjernik kaže, ja rabi, jer vjernik nastoji da je gleda ako sestru. A kad ti dođe misao, ne do Allaho sestri, ta nemoralna, šta bi rekao? Stakfirullah, otkud bi ta misao, jel de? Što će mi to? To je dakle nemoralno. Tako da, ta borba je unutar nas jako bitna. I ona je, dakle, vjerujte mi, dakle, temeljna borba da bi ostvarili bilo šta što Allah od nas traži. Bez te borbe, bez te bitke, nema jednostavno uspjeha. Kaže mu Hasibi, ovdje bi se ja malo fokusirao na borbu protiv šeitana, pošto sad je proljeće, malo više uzima pomoćnika. Šeitan vas da radi loše, ali kad nastupi proljeće, malo sunce kad jahne, on uzme pomoćnika golotinju, na primjer. Zimi je to malo drugačije, manje, jel? A kad je naš ljeto, naš nastupi, ona krene, on ima pomoćnike i u parama, ima pomoćnike. Nastoji da ima pomoćnika. Ne do Allah da mi budemo pomoćnici. Kaže poslanik selam, jedan je kritikovao jednog onoga brata, ahbaba, prijatelja, kritikovao ga. Kaže mu poslanik selam, nemoj pomagati šejtanu protiv tvog brata. A on ga kritikovao za nešto što je stvarno ono negativno, učinio je neki grijeh. Ali kritika sama, bez ono želje da mi to popravimo, bez prilike da mu priđeš, kažeš nemoj to raditi, brate, ne, nego samo kritikuješ. Ono što bi ona govorio, kada je do podne spava, od podne kao pije kritikuje. Pa kako ćeš uspjeti? Nema tu uspjeha. E ta kritika je direktna pomoć šeitanu. Kad god kritikuješ, brate, sestro, a nemaš osnova, nemaš rješenje, nemaš dakle ono, kad kažeš nema ovo smisla, vidio, kad znaš nema ovo smisla, ima pravo kazat nema ovo smisla samo onaj ko zna šta ima smisla. Nema ovo smisla, dobro, izvini, u redu, slažem se, nema smisla. A dobro, a šta ima smisla? Pa ne znam ja. Zna, neko treba da zna. Ha? Ako hoćeš da kritikuješ, onda aj ti pondi bolje, pondi rješenje. Muhasibi kaže, studirajte spletke šeitanske ko harfove kuranske. Duhovno nepismen je ona osoba koja ne uči u životu kako, na koji način šeitan napada. Allah je to opisao u Kur'anu Karimu detaljno. Kroz razne primjere, najveće je kod Adama alejhi selam, pa jel te onaj kad ga je dženeta, dakle navratio i tako dalje. Pa onda kod Musa alejhi selam, pa i tako dalje. Mnogo imamo primjera u Kur'anu opisano kako, na koji on način djeluje. Allah je dao, jel, od poslanika alejhi selam, pa kasnije preko robova Allahovih koji su, dakle, studirajući njegove spletke, nam ponudili razne rješenja, razne, kako, na koji način da naučimo kako on napada. Nekad napadne dunjalkom, nekad napadne ahiretom. Pazi, onaj koga ne može dunjalkom napasti, ti si riješio dunjalkom. Ono, dunjalku ti je na drugom mjestu, vjera na prvom mjestu. Onda on kasnije kaže, vjerom te napada, kako? Da se umisliš. On kaže, ti pet vakata hlanja, malo ko hlanja pet vakata na van, samo ti je ovdje. Znači, samo ti ideš na saba. Na upadan primjer, jedan velikan na sabahu, samo on i ovaj njegov učenik bili na sabahu. I ono šetali po sabaha na ulicom i kaže njemu učenik, moj šefendi, kaže, gledaj ti ovo, ovaj gaflet, nemar ovih ljudi, evo, naš niko na sabah nije ustao. Kaže njemu učitelj, bolje da i ti nisi. Ono u smislu, ne prepisuj sebi, ako si već došao, pusti to, oni jesu u gafletu, nada. Jer kod njega osjeti upravo našo, ja bio na sabahu, a oni nisu bili na sabahu. Razumiješ? O istini on kazu, gaflet, nemar.
Kaže, poslanik sallam, dođe mi da kaže, ostavim nekog da ima mi umjesto mene, a da ja, kaže, odim i da, kaže, potpalim kuće onima koji su mogli doći na sabah namaz, a nisu. Allahumma salli wa sallim. Vidimo, svaki put kad nakon ono, to nama desi, nek znamo, duhovnu vatru smo upalili u kući. Pa se čudimo što nam ne ide. Čudimo se što nas neko napada, što neko nervira, što u kući ima nesuglasica. Neka ono duhovna vatra se pojavila, pa sami je mi palimo. Evo, Bekr Sidik imao je običaj, kada bi, ono, kada je kasnije bio halifa, kada bi ravno safove ono, pozivao dakle, ljude na namaz, kaže, ustanite i ugasite vatru koju ste sami zapalili. A šejtan prokleti je stvoren od vatre. Kad je ti upališ ovdje, uradiš neko djelo koje je za vatre, djelo koje je džehennemsko, ti si, bukvalno možemo tako razumjeti, privukao šejtana. Otvorio si mu vrata da te može napast. Eto što znači uraditi neki haram, neki grije. Naravno, Allah kad prašta, on to sapere jer se vodom gasi vatra, tako da stalno, kad pogriješiš, odmah se pokaje. Svako nas griješi, odmah se pokaje, saperi to duhovno vodom, tako da uz Božju pomoć. To je ta borba. Za šejtana Allah kaže na jeziku Musa alejhi selama, doista je on prokleti šejtan, otvoreni neprijatelj, koji konstantno zavodi i zavađa. Konstantno, neumorno. U tri smjene radi. Tako da kažem, stalno radi. Jednom pričao, tako i kaže, u tri smjene radi, ono, puno radi. Ono, pa kaže, kolika mi je plata? Kaže, džehennem. Plata mu je džehennem. A zato onaj koji radi dobra djela, plata mu je džennet. Džennet se može kupiti. Hazreti Osman kupio je džennet. Kaže, poslanik kad se imao ko da kupi bunar, da kupi džennet. I ne kupi buran naš, kaj je kupio džennet. Dakle, tim dobrim djelom on je kupio džennet. Ako ne smatramo šejtana kao neprijatelja, ovo jako bitno u uvodu da onaj podijelim samo. Naravno, vi to znate, ali ovo jako bitno da podijelimo jednim drugima, dakle, ovo neprijateljstvo njegovo, da ojačamo stav da nam je on neprijatelj. Pazi, onaj ko nema taj stav u životu, on će vazda drugog krivi da mu je neprijatelj. Allah kaže otvorno, kada je šejtan neprijatelj, i tako ga smatrajte. Ono, vaš stav nek bude, on mi je neprijatelj. Ali pazi, ali ne vidimo ga. Pa u tome je snaga naše vjere. U tome je vjera. Zato, zbog čega moramo jačati vjeru? Pa da vjerujemo u Allaha meleke i u šejtan, da oni postoje i u nevidljivi svijet, da vjerujemo da on napada preko ljudi. I kad ti ima snagu imana, da vjeruješ da je on neprijatelj i da onda ima snage i takve oči da zaviriš da ono kad te neko napada od ljudi da kažeš anamon, on napada preko njega, a ne ono on mi je neprijatelj. Ovo Allah od nas traži. Da takav stav izgradimo da znamo da nas on napada preko nekog, a taj neko je zloupotrijebljen, slabić, pa preko njega on napao. Dakle, rekli smo, uvijek ćeš smatrati nekog za neprijatelja, pa će smatrati na kraju krajeva muž, ženu neprijatelj. Žena muža, dijete babu, babo dijete, brat brata, komšiju. Ha, on mi je neprijatelj. Neki dan ide jedan, kaže, nešto sumnjam, kaže, u ženu da mi nešta. Vidim, rekao, izvini, to ti žena neprijatelj, jel? Znači, već si došao u tu fazu da te anamon, znaš, a ti si joj ženio, to je tvoj prijatelj u stvari. Ali šta to bi, pa sad smatraš da ti je neprijatelj? Šta se to slijedi? Šta se to sebi zacrto? Slago ti je šeitan. Znaš, kaže onaj jedan, kaže, poslagalo mi se sve u životu, ono, da mu je neko neprijatelj. Ono, sve mi se posložilo, ono, pratio danima, znaš. Kaže mu ovaj, jest, slago ti je. Poslago ti je. Nije ti poslago, već ti je slago šeitan da ti se poslaže u stvari da optužiš nekoga za neprijatelja, a ne znaš da je on, a nam on napada. Šeitan će uzeti, zapamte, bilo kakvu razliku između nas. Samo da zavađa. Na primjer, Sanđaklije, Bosanci, Turci, Arapi, ovi, oni, znaš, uzet će kao razliku oni tamo. Razumiješ? Jer on uživa u tome da mi ono razlikama se svađamo. I razlikama se smatramo bolji od drugih. Šeitan uživa. Da znate. Uživa šeitan. Kad kažemo on je došlo, kome tamo gdje radi, ima ono naš, on je, kaže, došlo. U smislu doselio. A ček, izvin Boga te, a ti koji sebe zoveš starosjedioncem, a jesi ti došao?
Pa mi smo ovdje godinama, moja porodica, pa ne, došao si i ti, kad se rodio, došao si iz dženneta, i ti si došla. Kogod je došao, a svi smo došli iz dženneta, i naša prava domovina je džennet. Vraćamo se u džennet. Svi smo mi ovdje došle, svi. A to što šeitan hoće, da uzme, dakle, kao razliku, ovaj došao, pa ne pravo neko i tako, da znamo da to on radi. Šeitan ima cilj. On ima cilj, a cilj mu je da uzme mene i tebe, da on bude on brat, saveznik, pomoćnik. Pomoćnik. U suri Araf, Allah spominje bukvalno braću šeitanovu. A prije toga, da spomenem da inače u Kur'anu, nije mi to tema, možda nekad bude i to dokaze Kur'ana sve, da postoji pet vrsta bratstva u islamu i šesti ovo po šeitanu. A samo usput da spomenem ovo bratstvo u islamu. Imamo braću po islamu, ono brat po vjeri. Po vjeri. Ima brat u vjeri, ovo razlika po i u, što? Jer brat po vjeri ti je svakoj musliman. A u vjeri, znači to je onaj ispitani brat, ispitani ahbab s kom si prošao nešto što bi kazali pojeo si soli sa njim dosta, proputovo si sa njim pa ti je on dakle jednostavno, ono, već ispitani ahbab, ono, i brat po uvjeri, dakle. Treća vrsta bratstva je bratstvo po krvi. To je samo vrsta bratstva. Brat po krvi, rodila ti ga majka. Može li biti neprijatelj? U smislu ovom, može šetan učiniti da bude neprijatelj. Pa šta se desilo prvi čovjek na zemlji, Adam alejhiselam i Hava? Pa Habil, Kabil. Brat, rođena dva brata, pobili se, ubili se. Ovaj ubio ovoga, na smrt. A bio on brat. To je dakle treća vrsta bratstva. Četvrta vrsta bratstva je brat po domovini. Ako neko živi u Bosni i Hercegovini, nema veze kako se on zove. On ti je brat po domovini. Pazite ovo. Mi smo protiv zla, kogod da ga radi. A ako ga radi, kaže poslanik selam, moja Fatima kad bi ukrala, ja bi ruku odsekao. I protiv zla smo. I kad neko ko ima drugačije ime uradi, i protiv tog smo zla. Ali smo odmah i protiv zla džematlije koji čini zlo. Jer zlo nema naciju. Zlo je zlo. Kogod da ga radi, protiv zla smo. A ne protiv ljudi. Dosta nam je šeitan učinio da ono smatramo da neko se zove drugačije, a samo što se zove drugačije smatramo neprijatelje. Samo što ima neko ime koje nije muslimansko, neprijatelj. Čekaj, ako on nije neprijatelj, on dakle ne radi ta djela, nije ga šeitan uzeo, nije neprijatelj. Sa njim surađuju. A ne surađuju ni s babom rođenim, kaže Allah u Kur'anu, i braćom i sestrama, ako im je draže nevjerstvo od imana. U suri, dakle, Teube. I peta vrsta bratstva po domovini, brat po ljudskosti. Ono, čovjek koji, bez obzira gdje, šta je, ako je normalan, radi dobro, ne veze koje vjere, čovjek je po Ademu. Kad kaže Allah, o sinovi Ademovi, ko sinovi Ademovi? Sinovi Ademovi, svi ljudi, od prvog do zadnjeg čovjeka na zemlji, bez obzira kome pripada. To je on je sin Adama, alaih selam. I po tome smo mi, braća po ljudskosti. To je pet. I šesta vrsta bratstva je brat po šejtanu. I taj brat po šejtanu, on nastoji da zavadi ovu braću. Dakle, taj brat po šejtanu nastoji da zavadi ovu braću. A ko je brat po šejtanu? Onaj koji zavađa ove. On je brat po šejtanu. Jer šejtan nastoji da nas zavadi. On uživa kad se mi svađamo. Kad se ne volimo. Kad se razlikujemo. Kad ono se odvajamo. On uživa u tome. E onaj koga je šeitan uzeo kao pomoćnika u tome da se razdvajamo, nek znate, on je u toj situaciji šeitanov brat. Pa kaže Allah u suri Al-Araf, dva ću ajte da pročitam, prije toga kaže Allah, evo prijevod, neću gubiti na arapski tekst, kaže doista oni koji su Allaha svjesni, čim ih sablaz šeitanska dotakne, oni se odmah sjete i dođu u sebi. Ovo ja ti imam toliko komentara. Šta je to sabla šeitanska? Mesehum taifum. Dakle, nekako znaš, no mes učinjuje da kad ima šeitan svoj duhovni doticaj, da te ono barne. Nekako te barne, mi to ne vidimo, znaš, no, ali on te barne nečim
Znači, druga se misla obarnuti to mišlju negativnom. I kad čim ih ta sabla šeitanska barne, oni se odmah sjete. Čega se sjete? Najbolje se Allah sjetiti. Ali dobro, ako ti nije Allah odmah na umpu, nek te na upadne dobročinstvo, nek te na upadne familija, nek te na upadne ratno stanje, nek te na upadne komšilup, nek te na upadne ono zakon u kojem živiš. Dakle, sjete se nečega samo da smire situaciju. A čim ih sabla šeitanska, čim ih neprijateljstvo dotakne, oni se sjete. Najbolje se Allaha sjetiti i rad njega smirio situaciju. Ako ne možeš Allaha sjetiti, sjeti se nečega. E sad sljedeći ajet kaže Allah. A braća šeitanova, وَيْهْوَانُهُمْ يَمُدُّونَ فِي الْغَيِّ ثُمَّ لَا يُخْسِرُونَ kaže, dok braću šeitanovu, šeitan podržava u zabludi i oni ne dolaze sebi. Oni ne dolaze sebi. Znači, nečiji su. Negdje su otišli. Nisu oni svoji. Zanimljivo da riječ afekat, mi jel da kad nešto uradimo loše, ono nešto tako loše i sami se kasnije čudimo što ja uradi, a negativno. I kad te pita šta si uradio, ba i ovo izvini, kaže u afektu. Jel da mi to kaže u afektu? A afekat, samo zašte malo, dakle, u riječnike tamo, šta znači afekat? Znači izaći iz sebe. Pa izaći iz sebe. A čovjek, ako si ti izašao iz sebe, ko je tu? Pa nam on nastoji da uđe. Mi ćemo kasnije sedam kapija koje imamo u sebi kao štit od njega. I ako je on prodro kroz svih sedam kapija, vi ćemo kasnije koje su kapije, dakle, on ulazi mjesto tebe i ponaša se kako ti ne želiš. Kaže poslanik sa svojim, šeitan kola kroz vas kao što krv kola kroz vene. On ima, Allah mu dozvolio to da može napadat. Ali valja nam se zaštititi. Allah je propisao kakva je to zašta od prokletog šeitana. Šta je to štit? E uza bismillah, felek, abdest, nama, svijestu, Allahu, sve da kada to što radimo je štit od prokletog šeitana. Evo još dva ajta kratko o šeitanu. Znamo, jel, da je poslanik sam kazao u hadisu, kaže, kad nađete dženevsku bašću, svrate u nju. Kaže, Boži poznaće, gdje je to? Kaže, to su, kaže, mjesta gdje se Allah spominje. Gdje se izučava nauka. Gdje je hajr neki. E sad poslušajmo ova dva ajeta. Kaže Allah, o Ademe, rekli smo, ova je doista tvoj neprijatelj. Ovdje ga Allah, kaže, komentator nazva, ovaj nije ga htio ni imenovati. Već je kao, ovaj ti je neprijatelj, kao šeitan. Tebi i tvojoj ženi, da kad je iđenete, da kad je vratio, da kad ono što to znamo, jel? Zato, kaže Allah, nikako ne dozvoli da on bude uzrokom izlaska iz dženeta, pa da se mučiš kasnije, da se patiš kasnije. Patnja nastupa kad izađemo iz dženetske bašće, a to je kad nemamo dovoljno tih kružoka gdje se Allah spominje. Ko nema u životu takve kružovke, vjerujte mi, pati se makar parajmo. Pati se makar, ne znamo koliko uspješan bio. Pati se makar na kojoj poziciji bio. Ako on nema kružovke da se ono smiri, da se Allah spominje, dakle, tu je patnja u životu. Blago nama, hvala Allah, kada se Allah počastio da možemo, imamo priliku, imamo toliko svijesti da kažemo, odo malo svati da sam hatak provesti tamo na mjestu gdje se Allah spominje. Da malo ono dahnem. Drugi ajet, ovo je bilo u Ademe, a drugi ajet počinje, kaže, o sinovi Ademovi, dakle mi, neka vas nikako ne zavede šeitan, kao što je roditelje vaše iz dženeta izveo. Skinuvši im odjeću njihovu, pa im se stidna mjesta pokazala. Kratko ovo za odjeću, kaže Allah u Kur'anu drugom mjestu, odjeća bogobojaznosti je najbolja. Pazi, ne, koja je to odjeća bogobojaznosti? Ne vidimo mi to, znači, nije to ovaj kaput. Nego unutrašnja, Allah je zove odjećom. Svijest o Allahu je odjeća. E sad kad spominje ovu odjeću, i fizički je skinuta na način kako je skinuta, ali kad se uradi loše djelo u životu, bogobojaznost, neka haljinka svijesti je spala. Pa se sramote ukazuju. Ljudi se dobro oblače. I ljudi se ne žale na to kako smo se obukli, ali se kako, jel ne, žalimo kako se ponašamo. Pa kažemo, sram ga bilo što tako ponaša. Pa što kažemo, sram ga bilo, a izjavio nešto, uradio nešto loše. I kažemo, sram ga bilo. Znači, sramota je to što je rekao, sramota je to što je uradio. Dakle, to je sramno nešto. Nije samo sramno kad se neko skine, i to je sramno. Ali imamo ove druge sramote.
Nezgodno je oblačen, obučen biti mahramu, imati tako našno, a uraditi neko sramno djelo. Ne valja to. Može nam se desiti, ali se pokajemo od toga. On vas kaže, vidi, kaže Allah, oni vojske njegove, odakle vi njega ne vidite. Spomenu malo prije sada ovih kapija. Šejtan prokleti nastoji da ovlada nama i da uđe u naše srce. Kažu velikani da postoji 7 kapija, 7 štitova, neki kažemo kapija, koje imaš oko sebe da on ne prođe. Ako su zablindirane, ako ih imaš, ne može prići. A ako ih nemaš, ako si iskinuo, on polako prolazi. I ulazi u srce i ovlada čovjekovim životom. I onda čovjeku se dešava do takve situacije da ljudima ovlada da na kraju čovjek digne ruku protiv sebe. Do kraja, da ga ubije. E, koje su to kapije? Prva kapija, adab. Edeb. Odgoj. E, vidite, prva kapija, odgoj. Prvo na što šetan udara, pazite, sad zamislite srce i 7 kapija okolo. Prva ta kapija do šetana, do neprijatelja, je kapija adaba, kapija odgoja. Šta je to? Poštovanje prema starijima, milost svojim mlađima, poštivanje uleme, poštivanje ljudi, komšiluka. Dakle, skup lijepog ponašanja, odgoja. Kad kažemo baš je, kaže, on odgojen insan, ono lijepo misli, lijepo se ponaša, uslužan, ima brigu. Dakle, jednostavno, ova tema je posebna, jel, odgoj. Šta je to sve odgoj? Prvo na šta šetan udara je odgoj. Dođe i kaže ti, ma hajde Boga, ti nije to farz. Ono nije farz sad da ti moraš tako njega poštovati. Mislim, nije farz da moraš sad mlađeg onaj, biti nosiv. Nije to ono ko klanjat, ono 5 vakata namaza. Da ti kažeš, pa dobro, hajde Boga, i da polako počneš da gubiš odgoj. I ako polako gubiš odgoj, ono osobno se ponašaš, a imaš i namaz, imaš i post, imaš sve to da vamo ide i kako, ali gubiš polako odgoj. On je prodro tu prvu kapiju, stavio svoje čuvare i ide dalje. A zapamtite, svi 7 kapija čuva se na prvoj kapiji, jel da? Evo sad kad bi postavili neku stražu, jel da vidjeli bi danas 7 kapija, na toj prvoj kapiji tu se čuvaju svaka. Na prvoj kapiji. I on kad prodre jednu, dobija još 6. Koja je druga? Druga kapija je sunnet. To je ono što je poslanik sam radio. Onda on tebi kaže, ma hajde Boga ti nemoj sunnete. Nemoj naš sunnete, naš nov. Nije farz. Boga te ne skrati malo to. Uzet će na primu od namaza, pazite, sunnet je široka tema, šta je sve sunnet? Ali od namaza. Hajde pa kindijski sunat. Znam da je poslanik, ne selam, ja znam kad sam bio u medresi, pa kad sam onaj odgovarao kod profesora i sad ovo sunati mu ekede i gari mu ekede i pita me i sad ja to odgovaram i kažem, reko, ovi kindijski i acijski sunati, reko, to se, reko, poslanik, ne selam, ponekad nekaj, reko, klanjio. Kaže, poslanik, kaže ovaj profesor, čeček, nije ponekad klanjio, ponekad zostavio. Velika razlika, znači, ponekad klanjio i ponekad zostavio. E sad, da li mi ponekad klanjamo ili ponekad zostavimo? A pazi, a mogu, može, jel da, može se zostaviti, da po hadisu kazano je da se mogu. A ovi drugi vamo, farzi, kod podne, akšama, jacije, sunata, dakle, 12 rekiata tih, kaže poslanik selam, ko klanja 12 rekiata dnevno, to se misli da kad na ove sunate, dakle, pritveđene, dvorac će mu biti sagrađen u džennetu. Dvorac. I ono mogu da zamisli da neko zna hadis ovaj, a da, recimo, podne, a ne klanja sunate. I tako, da propisuju samo farze. Pazi, naravno, ako si u situaciji da je brzina, nemaš kad, pa putnik kad, jel da je, čak i farze treba skratiti na 2 rekiata. Razumiješ, kako Allah olakšao. Ali pazi, šetan će učin da ti kaže, ma hajde Bogu ti samo farze, što moraš sunete. I onda ti svedeš polako na farze, hajde samo farze. A treća kapija je farz. Ha, farz. Tvoj stav da nešto radiš, da je obaveza. I onda tebi kažem, hajde Bogu ti kad se sunete Bogu propusti, ma hajde ponekad je farz. Ja moraš baš ono stalno farz, malo to skrati, tako. Ha, udara na farz. I onda polako bivaš od tih koji malo fulaju. Jedan ashab zvao se Salebe. Zvali ga džamijski golub. Pazite, toliko je bio u džamiji da su ga zvali, mislim tu predaju, znate, samo da danako prođe mi onaj brzo. E, toliko je bio redovno u džamiji, zvali ga džamijski golub. Kaže on, Boži poslaniče, kaže, hajde zamoli za mene, da imam i ja ono malo imetka, da ono ja dijelim kod drugi. Kaže, poslanik, ja sram, nemoj Salebe.
Ono, uz moj primjer, evo nemam nija. Znači, poslanik sam, šta imao od imetka? Od dunjaluka. Pa Boži poslanik, ako je kako može da je jednu dovu? Moli ga on, dva, tri puta. I poslanik sam, ja rabi podarimo. I Salebe, malo ovaca, deva, šta je tad bilo, šta je sakupio i polako krenuo biznis. I polako ide biznis, i biznis žiri, ide to. Primljena dova poslanika je sela, možeš dovu, e dobio se. I kako se firma širi, polako, nema se kad u džamiju vazda, kući se počne uklanjati. A dobro, i kući se može, pazi, znači nije ono, pritičeni sunet je da kada biti u džamiji, a može i kući. I polako, podne kindu ne stiže, samo makšam jacu i saba, osturan naročni. Ne može steći umora na večer, ne može akšam jacu, polako, kako se firma širi, tako polako odustaje od farzova. Ostao samo na džumi. Toliki je imetak imao da je morao odseliti iz Medine. Van Medine da to stado da ga drži, jer ne može u gradu. Tu je među ljudima. Jel? I samo džuma. A polako i džumu počeo fulat. Nema ga na džumi. A nema ga nikako na džumi. Na Bajram samo. Što je jedan meni govorio, kaže Efendija, kaže evo sam karedovan kao džami. Ko mašala, evo kaj treći Bajram ne odustajem. Rekao, mašala, samo naprijed, pa i džumu, pa ćemo krenuti dalje, našno levo, našno, makar to uredovne. To je kod nas stvarnost, realnost u Bosni, jel da, našno, realnost. I Salebe, nema ga na džumi. A, polako, i toliko je metka imao, kaže, poslanik je selam, idite mu zekijat uzmite. I tamo došli, kaže, poslan smo da te zekijat uzmemo. Kaže, nemam sad, ono, trebao te pare uložiti dalje. Nije imao zekijat, da, odbio je da zekijat. Odbio. I Allah kasnije spušta ajet, direktno kritiku za njega i onda on kaže, a Allah me spominje. I onda on došao poslaniku, selam, kaže mu, evo sad zekijat, kaže on, kad si odbio tad, sad ne može zekijat. Nije mu poslanik, sam uzeo zekijat. Preselio poslanik, selam, u vrijeme Bekra Sidika. Došao Salebe da da zekijat. Pa znamo da Bekra je bilo ono, da će rat objaviti koji je mu dao zekijat. A od njega nije ti uzeti, jer poslanik, selam, nije ti od njega zekijat uzeti. A on došao, molim te, di ti uzmi? Ne može. Omer došao poslije, nakon nekoliko godina, kad je došao Omer za halifu, njemu došao, kaže, ne biti ono što nije poslanik, je Bekru radili, ne bi nija, tako, za vrijeme Osmana je preselio takvom smrću, kako je i živio ovo što je uradio. A, šetam polako, kapiju po kapiju, uzmem farze. Pa došli smo do pete kapije, a ima sedam. Ono, zar ima još kapija? Peta kapija je haram. Četvrta je farz. Četvrta je farz, ako neko što bi četvrta. Znači, prva je, dakle, adab, druga je sunnet, a preskočio sam, evo, sala nagradi. A, svaka čast, ej, vala, tala nagradi. To je dobro. Jedno prati, to je uspješno, hvala Allahu. A, bio je vađib, bio je vađib. Dakle, adab, dakle, zatim je, dakle, onaj sunnet. Vađib pa sunnet. A vađib je vitr namaz, kurban i tako, te dakle, stepenica iza sunneta. I polako šetan to prodrije, pa ide, postavi svoje čuvare i ide dalje. Pa pobjeđuje dakle, sunnet, pa kasnije farz i dolazi do pete kapije, a to je kapija haram. Koja je to kapija? Znači, naš stav da je nešto haram, to je kapija. I polako, kad je ovo prodrije kroz ove kapije, on će kazati, pa kad ne klanjaš, hajde makar radi nešto. Pa nešto kazati, radi nešto fino. Kaže šta rade što negativno, hajde drogu, hajde alkohol, hajde blud, hajde ovo, i počne čovjek činit harame. Prošao je on petu kapiju, stavio svoje čuvare i dalje ide u šestu kapiju, a šesta kapija je halal zarada, halal imetak. Onda kad čovjek počne činit harame, a onda mu se oslade harami pa počne na haram način sticati imetak. Ono paru koju donosi kući za haram. Počne se bavi stvarima i zarađiva za svoju porodicu haramom. E kad to čovjek počne da radi, znate da mu se ima već predgašenje. Jer sedma kapija, dolazi šetar i tu sreda čuvare, pobjeđuje, sedma kapija je šehadit. Ono, ostao samo je šehadu la ilaha illallah, samo na izjavi da je on musliman. I kasnije će mu kazati, pa vidi ovo stanje, ne postoji Bog. Evo više, ovo ratovi, ubistva, ovaj nemoral, ovako, da Bog postoji, ono, ne bi to bilo. Jedne prilike, jedan je došao
kod Bricije da šiša i šiša ga i tako je ovaj Brico bio tako u tom stanju. Ma kaže, evo vidite ovo, pa navodim pa genocid, pa Srebrenica, pa našno ubistva. Da Bog postoji, ne bi to bilo. Pa vidi izjave. A ovaj bio tako, ono, naš on sumnjičav bio, pa dobro si ti to vidite, kako to tako, ono, Bog koji je milostiv, koji je svemoćan, što to dozvoljava? Izašao ovaj što se šišao na ulicu, tako to u tim mislima, o te sumnje, srete čovjeka, sam nako neošiša, neobrijan, oko raščupan, tako, i Allah mu spusti misao. Aha, ode kod Brice, kaže mu, slušaj kaj je Brico, vi Brice ne postojite. Kaže, kako ne postojimo? Kaže, ono, tu sam, brijačka radnja, od tad radim i tako. Ne, vi ne postojite. Pa kako postojimo? Evo, slušaj, da vi postojite, ne bi, kaže, bilo nezaobrijani na Đarši. I ne sređeni. Pa ne, kaže, slušaj, nek dođe kod mene, ja ću ga kaže, obrijati još išat. E, moj Brico, tako ti je sa Allahom. Kad mu se obratiš, vi ćeš da postoji. Kad mu dovu digneš, namaz, vidit ćeš da on postoji. Kako ćeš za Allaha znat, a ne obraćaš mu se? Nemaš, dakle, molbu, nemaš, dakle, misao Allahu, ne spominješ ga, kako da znaš da on postoji? I pobjeđuje svih ovih, dakle, 7 kapija i čovjeka izvodi iz vjere. Jedan od primjera, a rekli smo na početku da čuvamo na prvoj kapiji, a to je edep, odgoj. Jedan od lijepih primjera za edeb i praksu poslanika Reselam i vađib i tako je hadis, jel, naravno, ne samo ovaj hadis čeras, nego svaki hadis koji čitate na Halki hadisa i inače u životu, svi hadisi su, dakle, jel, u ovom smjeru, pa evo da pročitamo i hadis večerašnji, a to je hadis u Buhari zbirka hadisa pod rednim brojem 999, govori o namazu, govori o vitr namazu, već je bilo tih hadisa o vitr namazu, i govori, dakle, jel, o putovanju i jednoj olakšici na putovanju, kako se klanja. Pa evo, prije nego što ga čitamo, da proučimo Fatihu velikanu Buhari, da sjetimo Fatihe dove na njegovo, dakle, ime i njegov ruh, Redan al-Fatiha. Babul vitri ala dabeti, dakle, govori se o poglavlju vitr namaza, dakle, na jahaću životinji. Hadesena Ismail kale hadeseni Malikun an Ebi Bekrin ibn Umar ibn Abdirrahman ibn Abdillah ibn Umar ibn Al-Khattab an Sa'id ibn Yasar ennehu kale kuntum esiru me Abdillah ibn Umar bitariki Mekete fe kale Sa'idun felemma khashitu subha nezeltu fe eutertu thumme لحقته فقال عبد الله ابن عمر اين كنت فقلت خشيت الصبح فنزلت فاوترت فقال عبد الله اليس لك في رسول الله صلى الله عليه وسلم اسوة حسنة فقلت بلى والله قال فان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوتر على البعير او كما قال pričao nam je Ismail, a njemu Malik prenoseći od Bekra ibn Umara ibn Abdurrahmana, ibn Abdullah ibn Umara, el-Hataba, on od Sejda ibn Jesara, koji priča. Putovao sam sa Abdullahom ibn Umarom prema Mekki i pošto sam se bojao pojave zore, kaže Sejid, sišao sam s jahaće životinje, klanjao sam vitr i opet mu se priključio. Gdje se bio, upita ga Abdullah ibn Umar. Kaže, bojao sam se da nastupi zora. Rekao sam mu, pa sam sišao i klanjao sam vitr. Kaže njemu Omer, zar nemaš ti ono lijep primjer u poslaniku, ali se nam? Kaže on, šta, kako? Imam, kaže, ali ne znam kod to pravilo. Pa Allah, poslanik, ali se nam, kaže Ibn Omer, klanjao bi vitr na devu, na jahaću životinju. Evo, samo par poruka, dakle, iz ovog hadisa. Dakle, jel, ovo je putovanje gdje su dvojica ashaba putovali, dakle, jeli, prema Mekki. I na tom putovanju imali su brigu da namaz ne ostave. Mnogo je poruka ovoga hadisa. Prije svega jedna poruka putovanja. Pazi, putovanje. Dosta ajeta u Kur'anu Kerimu imamo, jel da je, putujte po svijetu. Putujte po svijetu. Evo samo jedan, pošto ide ljeto, pa vjerovatno će neko koji ima mogućnost negdje putovati. Evo sad navedem taj ajet. Jedan od poziva, koja je namjera kad putuješ? Kaže Allah, evo prevod sam ajeta.
Zašto oni kad ne putuju po svijetu? Pa da njihova srca shvate ono što treba da shvate. Da njihove uši čuju ono što treba da čuju. Ali nisu, kaže, slijepa srca u grudima. Nisu slijepe oči, već srca u grudima. Pa ste, kaže jedan komentator ovog ajta, kaže, putovanje ide da tražimo svoje srce. Jel da? Putujte po svijetu pa da srce shvati ono što treba da shvati. Malo je prebilo, kaže, oni koji je šeitan zloupotrijebio pa izgubio sebe. Izgubio srce, izgubio, dakle, nema više. Hajde sad putuj po svijetu da nađeš svoje srce. Došao si na halku hadisa, da nađeš svoje srce, da nađeš svoje uho, da nađeš, kaj baš sam se tu našao, jel da? Tu sam se našao, znači negdje si bio pa se trebaš naći. Evo šta je smisao putovanja. Kad negdje putuješ, da nađeš sebe, da vidiš, da razgovaraš, da pričaš, čak i o istorijskim trenucima, šta je tu bilo, kako ljudi žive i tako, da vidiš kako ti, kakav imaš odnos, da sebe nađeš. Ali kaže Allah, nisu, kaže, slijepe oči. Oni vide, oni kad tamo odu, vidi ovo pa slike. Neki dan jedna žena došla s putovanja. Jo, kako je to bilo? Kaže, bilo je super, imam kaj dvije punjene slika. Bilo je super, imam dvije punjene slika. Znači, ona je išla samo da slika. Ono, samo to da lijepo je uslikat, nije se protiv slikanja. Ali ako je putovanje samo da bi sliko i da bi samo ove oči zadovoljio, i da bi kasnije imao, jesam tamo, ne, furio si putovanje. Već treba da srce oživi, da ovo oko vidi kad putuje, da uho čuje i tako dalje. To je prva poruka ovog hadisa, jel naravno. I ovdje također, kaže, njegova briga o vitr namazu koji je vađib. A to je ona kapija koju su preskočili. A šeitan je učinio da preskočio baš tu kapiju. Jedna od kapija je vađib. A vitr namaz je, dakle, jeli, ona je vađib. I evo, on je čuvao tu kapiju vađiba. A ovaj mu je rekao, pa dobro, što nisi uzao u prijevu poslanika, selam, nisi morao sići sa deve pa obaviti vitr namaz, nego mogu sići na devi. E šta se dovode? Dakle, kad smo na putovanju i u takvoj situaciji, u autu, klanjaj namaz. Kako možeš? Naravno, moramo se prije toga potruditi da nađemo mjesto da klanjamo. Ne možemo naš, ima, vidio sam neke braće iznije vrijeme, ono, rečeno je, mora se, kaže, u auto može najhaći u životinji, a to je današnja najhaća životinja, auto, jel? Pa Boga, naš, no, ne traže oni džamije, u Sarajevu klanjao, ili čaršio mi klanjao u auto, razumiješ me? Pa ne, imao se vremena, nađeš sat, tipo, do sljedećeg namaza, svratiš, obaviš namaz u džamiji. A ako si baš u situaciji da nemaš kako, ne, gdje, tako, bolje je klanjati tu gdje jesi, nego, dakle, ostaviti propust namaz. Pričam jedan, kaže, radio je ono security, jedan, i kako je došlo tobe, sad čuva on namaz, čuva kapije, čuva i namaz, ali nema kad radi tako radno vrijeme da mu namaz ističe. I ovako je onako čuvao, ono, a gdje je čuvao, bilo je puno svijeta, ono, naš, ovako, ono, klanja, ovako, nastavio, i ono, sad on počne da klanja, on šuti, sa ono, i šaretom, to je ruku, pa to je seđda i tako, to, i došlo on do selama. I on, naš, no. Ko bi va da vidim ko ima tamo, jo, ko on klanja, pa salami on naš, a da malo vidi ko ima, jer ima to pravo, znaš miš, kad je security ima pravo, pogled vam, pogled tamo, a on salami. Dakle, vidi, čovjek je uzeo da obavi namaz, u toj situaciji nije mogao drugačije, i to je iskoristio. Evo, ba, dokaz u hadisu poslanika, salam, da može, jeli, u svim tim situacijama, samo jako bitno, ima tu lema raspravlja, zbog ruknova koje nisi u mogućnosti tako, ali to su sve trenuci kad vi sami odlučujete je imate li opravdanje da klanjate tako ili nemate. Allah najbolje zna, jel? I također za kraj, bilo bi krnjavo da spomenemo, dakle, ajet, i time ćemo završiti, koji govori o uzoru, pošto ovdje kaže, zar nemaš primjer u poslaniku, alejselam? I da navedemo dva uslova iz ajeta. Kome je to uzor poslanika alejhiselam? Evo to poresimo. Kome je uzor poslanika alejhiselam? Jeste dobila lekad kane lekum fi rasulillahi usvetun hasanatun limen kane yarjullah wal yawmil akhir wa dhakara Allah katira. Kaže Allah, vi u Allahovom poslaniku imate uzor. Za onoga ko očekuje susret sa Allahom, ko razmišlja o susretu sa Allahom na onom svijetu, kome je u mislima, kome je u svijesti, valja mi pred Allaha stat. Onaj ko ima tu misao, to je prvi uslov, njemu je sigurno poslanik uzor. I drugi uslov,
Va takra Allah kathira, i oni kaže koji puno Allaha spominju. Ne malo, već puno Allaha spominju. Ako si od onih koji puno Allaha spominješ i ako si od onih koji razmišljaju o susretu sa Allahom na ovom svijetu, o stajanju na onom svijetu, nek znaš poslanik ti uzor. A mi danas kažemo, jel da, ko je nama uzor? Svi ćemo kazati, pa Muhammed alejhi selam. Jel da mi to kažemo? A ovo su dva uslova za one koji govore istinu. Oni koji nema dva uslova, oni samo kažu poslanik im je uzor, a općenito rade po receptu drugog. A vamo poslaniku, po receptu poslanika alejhi selam radi onaj koji ima svijest o Allahu, da će stati pred Allaha, i onaj ko Allaha mnogo spominje. Pa molimo Allaha da budemo takvi, molimo Allaha da nam da snage i da nam jača svijest, da stalno ili imamo tu misao da će pred Allaha stati, da ga mnogo spominjemo, i molimo Allaha da u kabuli primi. I evo, jel, naravno, po običaju za kraj da proučimo i dovu, da zamolimo Allaha dželešanuhu da nam Allah u kabuli, da zamolimo Allaha za zajednicu i za naše najbliže i za stanje u društvu. Amin, euzu billahi min šeitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hvala Allahu dželešanuhu, neka je blagoslovio mina poslanika sa selanjem u častu porodicu njegove ashabe. Prenosi Allah, molimo te, oprosti mi, ti si onaj koji praštaš. Molimo te Allahu, ti nas miluj, jer ti si najmilostiviji. Allahu, molimo te, opskrbi nas svojom opskrbom, jer ti si onaj koji najbolje opskrbljuješ. Molimo te Allahu naš, ti nas štiti tvojom zaštitom, jer ti si onaj koji najbolje štitiš. O Allahu naš, molimo te, ti si nas uputio vjeri, a nismo od tebe tražili. Molimo te Allahu, molimo te, nemoj nam odbiti. Premilostivi Allahu, molimo te, ojačaj nas u vjeri. Molimo te, poprav naš stanje, poprav naše vođe, poprav našu omladinu. Allahu, molimo te, zaštiti ovu zajednicu od svakog zla vidljivog i nevidljivog. Allahu, od svakog dušmana, posebno od prokletog šejtana i od onih koji žele zlo ovoj zajednici. Allahu, molimo te, upotrijebi se tvom putu. Allahu, molimo te, upotrijebi omladinu na tvom putu. Allahu, daj im snage da budu primjer učenosti i svjetskog i vjerskog znanja. Allahu, molimo te, naš djecu put na pravi put. Molimo te Allahu, molimo te Allahu, onaj koji je bolestan ti ga izliječi. Molim te Allahu, onaj koji je podugo ti pomozi da ga vrati. Allahu, molimo te, onaj koji ima bilo kakav ispit od dunjaličke hiretski, pomozi mu da položi. Allahu, onaj koji ima želju da se pokaje, primu mu pokajanje. Allahu, onaj ko želi da osjeti slast imana, Allahu, ti ga uputi na slast imana. Allahu, onaj ko želi da se vrati istinskoj vjeri, ti ga Allahu uputi na to. Allahu, molimo te, oprosti nam, oprosti. Primi ovo druženje od nas. Taqabbal minna bi hurmati al-Fatiha.